Ključne reformske oblasti vlade Republike Srpske za 2016. godinu baziraju se na pet reformskih stubova. Stabilan privredni rast, fiskalna održivost, socijalna sigurnost, vladavina prava i evropske integracije. U sljedećoj godini očekuje se nastavak privrednog rasta sa realnim rastom BDP-a od 2,4%. Prema procjenama Ministarstva financija Republike Srpske, učešće javnog duga u BDP-u u Republici Srpskoj naredne godine iznoći će 48,5% BDP-a. Sve ovo navedeno je u radnoj verziji ekonomske politike Republike Srpske za 2016. godinu, koja je u administrativnom centru bila predmet javne rasprave. Bez obzira kako će ko dati kvalifikacije na kraju ovog sastanka, moram reći da mi imamo punu saglasnost oko brojnih mjera koje su predviđene ovom ekonomskom politikom. Mnogo stvari su zapravo bile i ranije napisane u tokom 2015. godine. Našli su se ponovo u ekonomskoj politici za 2016. godinu iz više razloga. Neke stvari zato što smo dogovorili da ćemo sačekati sa određenim zakonskim rješenjima, čekajući dakle, da se usaglase rješenje među dva entiteta, smo se tako dogovorili na nivou dvije entitetske vlade. Neke stvari zato što su stvari koje se moraju provoditi u kontinuitetu i sasvim je logično da i ove godine nađu svoje mjesto u ekonomskoj politici, a opet neke od stvari zato što smo ih započeli, ali nismo uspjeli dovršiti. Naše osnovne primjedbe na mjere ekonomske politike su bile da su one nedovoljno jasne i neprecizne i da ne postoje rokovi izvršenja postavljenih mjera. Ostali smo pri svom zahtjevu da oni prioritetni prijedlozi koje je dala poslovna zajednica i dalje egzistiraju kao takvi i nećemo sigurno od tog odustati, ali smo s druge strane dobili odgovor da ono što se ne nalazi sada u mjerama ekonomske politike, da će to naći svoje mjesto u akcionom planu.